Nakon trećeg preseka u zadruzi, voditelj Milan Milošević je po treći put ušao u Belu kuću kako bi saopštio zadrugarima ko napušta zadrugu. Milan je podigao četiri takmičara koji u ovom trenutku imaju najmanje glasova publike, a to su bili Rijalda Karahasanović, Marko Đedović, Stefan Karić i Milica Kemez. Milošević je prvo Rijaldi rekao da može da sedne, a zatim je saopštio da takmičenje nastavlja i Milica. Jovana Ljubisavljević je krenula da se trese i da plače. Nakon nekoliko trenutaka neizvesnosti, Milan je otkrio da zadrugu napušta Marko Đedović.